Treća pobjeda i prvi izgubljen set srpskih odbojkašica na prvenstvu Evrope. Ekipa Zorana Terzića nadigrala je sa 3-1 selekciju Belgije u trećem kolu D grupe, pa će u četvrtfinalu u četvrtak igrati sa pobednikom susreta Belorusija-Češka. Srpkinje su u meču sa Belgijom pokazale dva lica. U prvom setu protivnik je bio istrajniji i rešio taj deo igre u svoju korist rezultatom 26-24. Tada su naše devojke zaigrale mnogo odlučnije i do kraja duela osvojile tri seta. Odbojkašice sa klupe dale su veliki doprinos novoj pobedi. Nikada nije falio kvalitet, tako da mislim da je jedino presudno bila volja i želja i motiv, što je trener napomenuo pre ovog turnira, da je jedino što nam fali da to se probudi u nama i da sigurno nema ekipe koje može da nas dobije. Druga faza evropskog prvenstva igraće se u Baku. Fudbaleri Crvene zvezde zadržali su 5 bodova prednosti u odnosu na najvećeg rivala tim Partizana i posle utakmice 11. kola Superlige Srbije. Crveno-beli su na svom terenu savladali Vojvodinu sa 2-0, dok je Partizan kao gost bio bolje od Rade rezultatom 4-2. U ostalim utakmicama Zemun i Spartak igrali su 1-1. Čukarički je bio bolje od Borca sa 2-0, a Voždovac od tima Mladosti sa 3-1. Istim rezultatom Napredak je pobedio Mačvu, a Radnik Bačku. Radnički je u Nišu minimalnim rezultatom savladao Javor. Srpski džudisti osvojili su 6 medalja na svetskom kupu u Beogradu. Juče je Boško Borenović stigao do srebrnog odličja u kategoriji do 90 kg, a Goran Prgonjić do bronze u kategoriji preko 100 kg. Prvog dana takmičenja u subotu naši džudisti osvojili su još 3 bronzane i jednu srebrnu medalju. Na takmičenju u dvorani Aleksandar Nikolić učestvovalo je više od 300 takmičara iz 30 zemalja. Srbija je po broju osvojenih medalja na drugom mestu odmah iza Francuske. 8 medalja za srpske šahiste na univerzitetskom prvenstvu Evrope u španskoj Fuengiroli. Marko Nenezić postao je šampion starog kontinenta na brzopoteznom turniru, dok je Adela Velikić u konkurenciji dama osvojila bronzanu medalju. Pre toga, srpski timovi osvojili su srebra, a 4 naših studenata nagrađeno je medaljama za učinak na svojim tablama. Jovana Erić osvojila je zlato, Adela Velikić srebro. Marko Nenezić okitio se srebrnim odličijem, a Vladimir Luković bronzanim. Sjajan niz šahista studenata ostvaren je uz pomoć rektorata Univerziteta u Beogradu i Univerzitetskog sportskog saveza Beograda. Na ATP turniru u kineskom Chengdu Dušan Lajović u prvom kolu igra protiv Adriana Menendeza Maseirasa. 31-godišnji Španac je 133. na svetu, sa Lajovićem do sada nije igrao. Drugi srpski predstavnik u singlu Viktor Trujicki će na megdan Nikolo Zubasilašviliju. 25-godišnji Gruzijac koji je 59. na svetu dobio je jedini dosadašnji duel sa Trujickim. Nenad Zivonjić u paru sa Santiago Gonzalesom igra protiv domaćeg tandema Sung Tae.